il gesto quelli al tempio, il gesto naše reprezentacije protiv Turske postigao i Granada za velika selekciju, uzeti do 1921. godine. Sada vidimo koliko puta vedete, samo u ovom sprdu, niske, slobodan udarac, i onda botanska klasa je glava Žeko. Da vidimo, Misimović, pa je nema sigurno strane Sajnina. Muratović, dobar pozicionira Muratovića. Evo se šuta. Bilo je nezgodno. Misimović. Testa je dali, Jakovski, kako se bio dobar. Bravo Sajni. Eto, vas Studevija! Kako smo samo angažovani. Koliko je bići škretić.